Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Izvolite, gospodine Ljubenović. Hvala, predsedavajući. Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o osiguranju depozita, poslanička grupa Srpske radikalne stranke podnela amandman na član 4. Članom 4 predlagač želi da izmeni član 6 osnovnog zakona koji se odnosi na fond za osiguranje depozita. Mi smo predložili brisanje ovog člana zato što smatramo da rešenje koje sadrži zakon koji je trenutno na snazi ne treba menjati. Protiv toga smo da se sredstva fonda za osiguranje depozita koriste za finansiranje ulaganja Agencije za osiguranje depozita u osnovnim sredstva i nematerijalnu imovinu radi realizacije poslova koji se odnose na osiguranje depozita u punom iznosu utvrđenih ulaganja. Samim tim smo i protiv toga da direktor agencije utvrđuje kriterijume za raspoređivanje ovih ulaganja. Naše mišljenje je da se sredstva fonda i u buduće treba koristiti u svrhe u koje su i do sada korišćena, a koja su taksativno nabrojena u članu 6 Zakona o osiguranju depozita. S obzirom na to da su, kako predlagač navodi, osnovni ciljevi sistema osiguranja depozita, zaštita depozita fizičkih lica, preduzetnika, mikromalih i srednjih pravnih lica u slučaju stečaja i likvidacije banaka, kao i doprinosa o očuvanju stabilnosti finansijskog sistema. Izmene koje sada predlaže nisu u skladu sa navedenim ciljevima, niti bi pozitivno uticale na jačanje poverenja javnosti u bankarski sektor, na sprečavanje i ublažavanje efekata nastupanja kriznih situacija na nivou pojedinačne banke, ali i bankarskog sistema i doprinosu rastu štednje u bankarskom sistemu. To su razlozi koje bi predlagač trebalo da razmotri i još jednom razmisli o usvajanju ovog amandmana. Hvala. Zahvaljujem.